Na ovogodišnjem debatnom takmičenju u Behrambegovoj medresi u Tuzli zbog specifičnosti teme učesnici nisu bili podijeljeni u afirmacijske i negacijske grupe, nego su nastojali zajedno doći do što sličnijih rješenja. O temi dijalogom ka boljem društvu pisali su teze, a zatim su prezentirali argumente. Treba napomenuti da ovo je naša 20. debata, nije jednostavno 20 godina imati ovako važan projekat. Evo, mi smo kao škola uspjeli u tome i ponosni smo na to. Ovo je zapravo jedan mali jubilej. Shodno tome smo upravo dijalog izabrali da bude tema naše 20. debate, jer smatramo da u našem društvu postoji jedna iskrivljena slika, a to je da političke elite ili vladajuće elite treba isključivo da vodi dijalog. Mi smatramo baš obrnuto, da svi segmenti društva trebaju da vodi dijalog. Nedostatak dijaloga je uzrok današnje društvene situacije kojom su brojni građani nezadovoljni, rekao je jedan od takmičara. Smatram da je upravo od mladih treba započeti izgradnju novog dijaloga i početi od novog poretka, zaboraviti jake regime i krenuti od krucijalnih principa koje su očito naši političari davnih dana zaboravili. I ostali takmičari ove debate smatraju korisnim. Ovo mi je prilika da savršim, poboljšam svoje retoričke sposobnosti, jer kasnije se planiram usmjeriti u tom smjeru što se tiče karijere i posla, tako da meni znači mnogo, pored toga naravno što upoznam i neke nove ljude, steknem neka nova iskustva, prijateljstva itd. Najzaslužnijim ljudima za rad debatnog kluba u Behrambegovoj medresi u Tuzli i organizaciju regionalnih debatnih takmičenja dodijeljena su posebna priznanja i zahvalnice. Tu su ambasador Azim Čulić, naš ambasador u Saudijskoj Arabiji, sadašnji direktor u Rijasetu, tu je tuzlanski muftija koji je i pokrenuo i začetnik je te ideje debate. Tu je još nekoliko profesora, profesor Čaušević koji je vodio to dugo prije odlaska na univerzitet i sekretar medrese Mehmet Čehajt Sevret koji je također u jednom vremenu vodio. Ovo je prilike, ovaj jubilej je da dodijelimo priznanja tim najzaslužnijim ljudima. Zahvalni smo svima koji su tome doprinijeli. Posebno smo zahvalni mladim ljudima koji su osjetili koliko je to važno, istrajali svih ovih godina, evo dvije decenije, i bili u dijalogu do dana današnjeg. Ta će se tradicija nastaviti i nadamo se boljim vremenima, boljem društvu, svakako dijalogom ka boljem društvu. Neke od tema na ranijim debatnim takmičenjima bile su promocija moralnih vrijednosti, uloga mladih u društvu, vjersko obrazovanje u školama, granice slobode i druga pitanja bitna za građane.